kaže Julijan, sretna kupovina Julijane. Kupio je dobrog bika vodača. Kara, e da vidimo sada, da li še Čerko ili šampion prošlogodišnjeg meča, Roni Bracije Pračalića. Božiću, pozdrav odavde, pečenja na Hvanjače, tako, može, može. A poslije ovog svega ide i dalje Davor Badrov i Marica. To su gosti dana. Ide sa svojim šampionom, ne poraže dugo tražen, ide kod braće Madrića. Tri vlaja kaže, mi smo sponzori, 18.6. Šestarovac. Sretno Neno Galiću, sretno i drugima. E da vidimo sada, da li Roni ili Šećerko. Kaže glavni sudija, hajmo malo, pratim Kiketa, lagano braco, lagano. I druga strana, tu je Julijan uz Šećerka. Signal glavnog sudije Kiketa, ajmo momci obostrano,
i jedan i drugi, navedite malo bikove na borbu. Približite ih. Daško, legenda moja. Evo, pa. Nek vam je Bog na pobođenju. Danas je sa nama i podrška Dosta iz Hercegovine, a posebno momci iz Raketnog koji organizuju svake godine u petom mjesecu, Dumančići i Šišovići, koji pozdravljaju i kažu za narednu godinu vidimo se u petom mjesecu zajedno svi još boljem zdravlju, sreći i veselju. Osmi Batin, Čane, Penava, kaže ove godine bit će vrijedne tombole. Već polako sklapam kockice, vrijeme je, posušje, 13.8. Batin, posušje, Čane, Penava. I jedan i drugi, tako je rekao glavni sudija. A 12. subota, vraća Pajić i Ramić i Ključ, ponovo tradicija, vraća se i vraća. Odgledaju, a kako će nam borbu pokazati šampion Grmeća prošlogodišnji Doni Brace Praćalića ili šampion Hercegovine Čečerko od Paške Vršanovića. A ove godine pada Grmeć Gornji bude Sanica 22. i 23. i 7. Dobrodošli. Ajde šećeri! Posljednje borbe imamo još jednu borbu, Nova Nada, Edina Praćalića, njegov isto također ljubimac Zečo i Srnota Zdravka Miškovića Besta iz Srednje Bosne, tačnije iz Viteza. Thank you.
Imam ja još jednu za ovu. Nemoj na bezda. Tu si naš vedi ne prolazi. Ne dosti me. Sudja, ti si blizu njih. Imam ja. Nemam vola za konji. Jedini. Danas ko su posa u stanu. Šampiona Grbeća, šampiona Hercegovine, pozdravimo publiko! Nagradimo jednim aplauzom, zaslužuju oba bika bodača! Roni Brace Pračalića i Šećerko Paške Brašarevića posuši! Ajmo Šećeru! Ko će sada dobiti, da li Šećerko ili Roni? Pa može li naći aplauz za ovo što gledamo publiko? Nas zaslužuje ova borba. Edine, Edine, šta si nam danas sve pripremio? I sljedeća je dobra. A poslije, posljednje borbe, sljedeće, ostanite sa nama. Da se lijepo družimo, zabavimo, veselimo uz naše zvijezde, uz našeg Davora Badrova i Maricu. Šećeru! Šećeru! Šta kaže Marija? Sve je posloženo, 18 je 18 borbi, Polje Busovača drugi sedmi. I kako će im Polje Busovači toga dana tresti se. Dolazi Očaba, Muši, Mohameda, Jeska. Ali gledamo dobru šampionsku borbu. Revanš borbu. Pa vredilo još jednog aplauza, vredilo publiko! Šta je ovo? Šta se ovo desi na ovoj adresi? Ko će da pobjedi? Ko će da slavi? Ko će rikvers da uključi? Šećeru! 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 Šećeru!
reklama sam danas pustio, ali malo zapratite nekada i moj kanal. Oba dobra, Azem Čavuše, nekada tamo neke stvari bude. Ali evo, da li su ova oba dobra? Može li dobar aplauz još jednom publiku, nagradimo i sigurno, ko će biti bolji? Da li Šećerko ili Roni? Kaže Kike, bolji bio i pobjedio Šećerko, Paške, Jukića.